Poštovani gledalci, dobar dan, pratite vesti televizije Jasenica za utorak 25. maj. Moje ime je Jelena Bogdanović. Juče je uručen nov nameštaj u vrtiće preškolske ustanove Čika Jova Zmaj u Azanji i Selevcu, koji je obezbedila lokalna samouprava. To je nastavak akcije zamene staru za novo, a nameštaj je nadležnima iz preškolske ustanove predao Nikola Vučen, predsjednik opštine Smederevska Palanka. Od 1. jula neće biti roaminga za srpske turiste u Grčkoj. Usluge svih vrsta komunikacije, pozivi, poruke, prenos podataka neće se naplaćivati po postojećim cenama, već po cenama domaćih provajdera, istakla je ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić. Također, od 1. jula na snagu stupa i sporazum u vezi sa ukidanjem roaminga i na teritoriji Zapadnog Balkana, a tu spadaju Severna Makedonija, Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Albanija, ali ne i Hrvatska i Slovenija. U COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci tokom jučerašnjeg dana ukupno je obavljeno 85 pregleda. Od tog broja prvih pregleda je bilo 36. Testirano je 27 odraslih pacijenata, od kojih su dva bila pozitivna. U dečjem i školskom dispanzeru testirano je jedno dete i nije bilo pozitivnih među našim najmlađim sugrađanima. Ove godine je za muzički festival koji organizuje osnovna škola Vuk Karadžić iz Smederevske Palanke pristiglo više od 30 snimaka. Festival će se realizovati u sredu i četvrtak 26. i 27. maja, a 25. maja u ponoć snimci svih učesnika biće postavljeni na Facebook stranicu škole. Od tog trenutka počinje glasanje za nagradu publike, a trajaće do 27. maja u ponoć. Tokom ta dva dana posetioci Facebook stranice osnovne škole Vuk Karadžić će moći da glasaju za takmičare kojim se budu dopali. Na današnji dan 25. maja širom Jugoslavije proslavljao se Titov rođendan. Slavio se kao dan mladosti, a ovaj praznik se i danas skromno obeležava u bivšim jugoslovenskim republikama. Dan mladosti se obeležavao 25. maja od 1945. do 1987. godine i okupljao je mladinke i omladince iz svih delova SFRJ od Vardara do Triglava. Praznik se do 1957. godine obeležavao samo kao Titov rođendan, da bi te godine na njegovu inicijativu postao Dan mladosti. Sport. U organizaciji Saveza atletskog, Srpskog atletskog saveza i atletskog kluba Srem u Sremskoj Mitrovici je održano prvenstvo Srbije u višeboju. Atletski klub Jasenica su predstavljale tri takmičarke, a Dunja Budimir je osvojila bronzanu medalju u konkurenciji 72 devojčice. Lena Bilanović je osvojila 26. mesto, dok je Nina Stajić osvojila 55. mesto. Vreme. Do kraja dana očekuje nas sunčano i promenjivo vreme sa pljuskovima u poslepodnevnim satima. Najviša dnevna temperatura kretaće se oko 28 stepeni. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Jasenica. Doviđenja.